Filmski festival Slobodna zona koji je krajem prošle godine održan u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, obilazi ovog leta 45 gradova u Srbiji. Od si je u Kragujevcu gde će biti prikazano pet najboljih filmskih ostvarenja, reč je o angažovanim uglavnom dokumentarnim niskobudžetnim filmovima koji otvaraju značajne teme kroz priče o malim ljudima. Film Ovnovi, koji je prvi na repertoaru u slobodne zone, je pričao o višedecenijskoj svađi, zapravo o ignorisanju dva brata, spaja ih tragično vesto, bolesti posebne rase ovaca, koju njihova porodica tradicionalno gaji. Onda film Klub, uh, The Yes Men su revoltirani, uh, Ples sa Marijom, koji je meni iskreno možda je jedan od najzanimljivijih, zato što je reč o uh, 90-ogodišnjoj uh, baki koja se bavi plesom i uči e, druge da plešu e, ne e, uz muziku već svojim telom i svojim pokretima kako ih sam vetar kako ona kaže nosi. Filmove najbolje po izboru publike i selektora festivala publika će moći da vidi svake večeri od 20 sati do 2. jula u dvorištu popularnoj kockici prve gimnazije ulaz je besplatan.